Prosečno se u Srbiji beleži 110 dana sa razvojem potencijalno gradonosne oblačnosti i grad kao elementarna nepogoda nanosi godišnje milionske štete na usevima. U cilju podizanja nivoa efikasnosti protivgradne zaštite na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opredelio je preko 12 miliona dinara bespovratnih sredstava lokalnim samoupravama za nabavku protivgradnih raketa. Sredstvo je dobila 21 lokalna samouprava sa teritorije Vojvodine, među kojima i opština Stara Pazova. Ukupno je obezbeđeno milion dinara, no odnos sredstava je 60:40, 60% obezbeđuje pokrajina, a 40% sredstava obezbeđuje opština Stara Pazova. Ova sredstva trebalo bi da budu dovoljne da se spremno dočeka predstojeća sezona. Samu informaciju o neophodnoj količini protivgradnih raketa dobijamo iz radarskog centra Fruška Gora, a po dosadašnjem iskustvu koje imamo, ovo će biti znači i više nego dovoljna količina sredstava da se obezbedi neophodna količina raketa. Oko 30.000 hektara obradivog zemljišta na teritoriji opštine Stara Pazova od elementarnih nepogoda brani 10 protivgradnih strelaca, raspoređenih u 5 protivgradnih stanica.